Protokol o saradnji potpisan između Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Boračke organizacije opštine Pale podrazumijeva razne aktivnosti koje će rukovodstva te visokoobrazovne ustanove i Boračke organizacije zajednički organizovati i provoditi. Planirano je da u narednom periodu Filozofski fakultet Pale u saradnji sa Paljanskom boračkom organizacijom održi nekoliko okruglih stolova i zajedničkih izložbi koje njeguju kulturu pamćenja, naročito tokom ove godine u kojoj se obilježava 3 decenije od nastanka Republike Srpske, istakao je dekan Filozofskog fakulteta Dragan Mastilović. Mastilović je dodao da na Filozofskom fakultetu imaju studijske programe koji se bave očuvanjem kulturi i tradicije srpskog naroda i da će saradnja sa opštinskom boračkom organizacijom u mnogome pomoći studentima da steknu dodatna znanja i vještine, odnosno da će pomoći mlađim naraštajima da njeguju kulturu pamćenja kada je riječ o odbrambeno-otadžbinskom ratu Srpske. Imajući u vidu činjenicu da je Filozofski fakultet jedna od institucija koja ima zadatak da njeguje kulturu pamćenja i to ne samo u ovom periodu, nego inače jer se tu nalaze i studijski programi koji nose taj epitet nacionalnih studijskih programa kojima je u opisu posla njegovanje kulture pamćenja. Ovo je jedan, potpisivanje današnjeg protokola je u stvari jedan korak naprijed u uspostavljanju i njegovanju kulture pamćenja, jer smatramo da jedan možda i od prioritetnih zadataka u tom poslu treba biti uspostavljanje i njegovanje kulture pamćenja na odbrambeno-otadžbinski rat od 1992. do 1995. godine, jer vidimo da je evo 3 decenije već prošlo od kako je započeo rat u Bosni i Hercegovini i stvaranje Republike Srpske, i već je vrijeme da generacije koje su rađane u tom periodu i posle toga koje su već stasale, da se na jedan bolji, detaljniji, sveobuhvatni način upoznaju i sa odbrambeno-otadžbinskim ratom i sa stvaranjem Republike Srpske. Protokol o saradnji podrazumijeva razne aktivnosti koje ćemo organizovati i provoditi zajednički, naravno svako iz svog domena, gdje ćemo pokušati da prosto kod tih mlađih generacija izgradimo, prije svega kod njih, izgradimo tu kulturu pamćenja, jer vidimo da je i Republika Srpska ili odbrambeno-otadžbinski rat po stalnim napadima, po stalnom medijskom kampanjom kao što je bio i u toku samog rata, i mi prosto smo u obavezi da ne samo odbranimo tekovine tog rata, nego da odbranimo i, da tako kažem, čast Vojske Republike Srpske. Jasna Lazarević Gavrilović, predsjednik predsjedništva Boračke organizacije opštine Pale, izrazila je zadovoljstvo što je Boračka organizacija sa Filozofskim fakultetom potpisala sporazum o saradnji, istakavši da studenti i profesori Filozofskog fakulteta na Palama godinama daju nesebičnu podršku u radu Boračke organizacije Pale. Ovim sporazumom mi smo samo taj naš zajednički rad na očuvanju i sjećanja i kulture pamćenja zaokružili i nekako, da kažemo, dokumentovali. Na Filozofskom fakultetu na Palama potpisan je sporazum o institucionalnoj saradnji između tog fakulteta i Boračke organizacije opštine Pale. Sporazumom je predviđeno da predstavnici Filozofskog fakulteta i Boračke organizacije opštine Pale zajednički rade na očuvanju i njegovanju tradicija oslobodilačkih ratova srpskog naroda.